Rudnici Mrkogulja Banovići. Povoljan investicijski ambijent, razvoj privrede, savremene tehnologije u proizvodnji, čist okoliš, naš su prioritet. Za tople i svijetle domove, tople i sigurne radne prostore, proizvodimo najbolji ugalj visokokalorične vrijednosti, jer mi znamo kako. Rudnici Mrkogulja Banovići, garancija uspjeha. Više od 7 decenija vaš smo prvi izbor. Neka tako bude i dalje. Provjerite zašto smo broj 1 u Bosni i Hercegovini. Rudnici Mrkogulja Banovići. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo večeras donosimo: profesor iz Tuzle određen jednomjesečni pritvor zbog pokušaja ubistva. Vlada Tuzlanskog kantona naložila inspekcijski nadzor ustanova za obrazovanje odraslih. Bosna i Hercegovina prva u svijetu dobila deklaraciju o destigmatizaciji žrtava seksualnog nasilja. Košarkaši Slobode u subotu će odmjeriti snage sa ekipom Bratunca. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Selma Jatić. Povišena temperatura, glavobolja, grlobolja, curenje iz nosa ili začepljen nos, otežano disanje, umor i iscrpljenost. Svi simptomi prehlade i gripe sada padaju u vodu. Rinostop Hot brzo i efikasno ublažava sve simptome prehlade i gripe. Prehlade i gripi stop uz napitak Rinostop Hot. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Dobro vam veče. Kantonalni sud Tuzla odredio je jednomjesečni pritvor za Fuada Isabegovića, profesora engleskog jezika u Tuzlanskoj gimnaziji Ismet Mujezinović, zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio dva krivična djela pokušaja ubistva. Postoji osnovana sumnja da je Isabegović u srijedu oko 13 sati, znajući da se protiv njega u školi vodi disciplinski postupak zbog povrede radne dužnosti, došao u školu noseći čekić macolu, odvijač i metalni šiljak, ušao u kancelariju direktorice škole, fizički je napao i zadao joj nekoliko udaraca čekićem u glavu, nanijevši joj teške tjelesne povrede sa prelomom lobanje. Potom je u hodniku škole sreo i pedagogicu, na koju je fizički nasrnuo, zadavši i njoj udarace čekićem u glavu, zbog kojih je pedagogica zadobila teške tjelesne povrede sa prelomom tjemene kosti. Veću tragediju spriječila su dva zaposlenika škole koja su profesora uspjela savladati i zaustaviti u ovom krvavom pohodu. Zbog svega ovoga postupajući tužilac donio je naredbu o provođenju istrage, navodi se u saopćenju tužilaštva Tuzlanskog kantona. Povodom nemilih događaja u kojima su direktorica i pedagogica gimnazije Ismet Mujezinović zadobile teške tjelesne povrede, danas su se saopštenjem za javnost oglasili Vlada Tuzlanskog kantona i Kantonalno ministarstvo obrazovanja i nauke, navodeći da najoštrije osuđuju napad na uposlenike ove tuzlanske škole. Reagovali su i Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja i nauke i kulture Bosne i Hercegovine, Tuzlanski kanton, i Samostalni sindikat radnika osnovnog obrazovanja i odgoja Tuzlanskog kantona, koji su osudili bilo koji način demonstracije nasilničkog ponašanja, među koje spada i nemili događaj iz gimnazije Ismet Mujezinović Tuzla. S tim u vezi oba sindikata zahtijevaju od nadležnih organa brzo i efikasno procesuiranje počinioca ovog nedjela i njegovo sankcionisanje u skladu sa zakonom. Lažno stečene diplome, dobijanje zvanja preko noći, pojava su u bosansko-hercegovačkom društvu o kojoj se tiho i paušalno govori. No afere oko diploma i mita u školama posljednjih dana uzdrmale su našu javnost, a reakcija je došla iz Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, koji se očito želi ozbiljnije pozabaviti ovim problemom u narednom periodu. Tako je najavljena revizija svih diploma i inspekcijski nadzor nad radom ustanova koje realizuju programe obrazovanja odraslih.
Bosansko-hercegovačko obrazovanje trenutno je u žiži afere oko lažnih diploma, odnosno diploma koje su stečene pod sumnjivim okolnostima i u nezamislivo kratkom vremenskom periodu. Slučaj tuzlanskog profesora koji se sumnjiči da je uzimao mito za diplome dodatno je uzburkao javnost, a Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona pokrenulo je proces koji bi mogao odgovoriti na pitanje koliko je lažnih diploma u Tuzlanskom kantonu. Tako je vlada Tuzlanskog kantona zadužila kantonalnu upravu za inspekcijske poslove da izvrši nadzor ustanova koje realizuju programe obrazovanja odraslih. Mi apsolutno kao resorno ministarstvo osuđujemo svaku pojavu ovog tipa i apsolutno smo neko ko insistira isključivo na zakonitosti i pravilnosti rada postupanja svih ustanova koji se bavi između ostalog obrazovanjem odraslih. U Tuzlanskom kantonu kontrolisano će biti 25 škola koje vrše obrazovanje odraslih, prekvalifikaciju i dokvalifikaciju i 4 centra za obrazovanje odraslih, a vlada Tuzlanskog kantona je dala rok od 45 dana za to. No iako je to konačan zaključak vlade iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove kažu da se ne žele oglašavati jer nisu službeno dobili konačan zaključak i zaduženje koje je vlada obznanila, tako da odgovor na pitanje kada počinju sa aktivnostima nismo dobili. Također iz Ministarstva obrazovanja i nauke poručuju da je to sada stvar procedure, a da se prije završetka procesa ne može govoriti ima li i koliko ima nelegalno stečenih diploma. S obzirom da najveći interes vlada za diplome medicinskih sestara i tehničara, upravo škole koje nude ovo zvanje bit će pod lupom. Statistike pokazuju da je u samo 3 srednje škole koje imaju odobrenje da vrše prekvalifikaciju za medicinsko zvanje u Tuzlanskom kantonu, u posljednje 3 godine upisano više od 1000 vanrednih učenika. Direktor medicinske škole Tuzla smatra da kvalitet mora biti na prvom mjestu, nikako kvantitet, a da je ovako veliki upis u medicinske škole pokazatelj trenutnog stanja. Ja mislim da je to stvar trenda. Mislim da je trenutno trend u evropskim zemljama, osobito u Njemačkoj, da je trenutno potražnja za tim kadrom. Ali svaki trend bude i prođe. I to nije nešto fiksno, nešto stalno. Iz Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine poručuju da 85% medicinara koji odlaze iz Bosne i Hercegovine jesu mlade osobe koje su završile medicinsku školu, da li redovnim školovanjem ili prekvalifikacijom. No osim ispitivanja diploma o prekvalifikaciji i programa za obrazovanje odraslih, treba izvršiti reviziju svih diploma, pa i onih na visokoškolskim ustanovama, smatra studentica Aida Hajdić, koja je kroz svoje školovanje znala za slučajeve nelegalno stečenih diploma. Znam par osoba koji su, završavali srednje škole, kako bi išli negdje vani da radi, ali to su većinom zanati. Ovakvi primjeri, kaže Aida, negativno utječu na one koji se trude i rade, jer devalvacija znanja demotiviše i one najbolje. Zato, zaključuje Aida, imamo nekompetentne osobe na bitnim pozicijama. Revizija diploma i pojačane inspekcijske kontrole to će spriječiti u budućnosti, smatraju ministarstvu, iako su još godinama prije upravo to tražile strane ambasade Austrije, Hrvatske i Njemačke. I pored toga, revizija do sada nije provedena, ali ni sada nije kasno, kažu u ocijeku za obrazovanje i nauku. Nakon revizije konačnog izvještaja i uvida u eventualno postojanje nelegalno stečenih diploma, najavljeni su konkretni koraci. Vjerovatno će doći do poništenja, odnosno proglašavanja nevažećim tim diploma, ako se utvrdi da su na nezakonit način stečene. Ako se do sada zvanje i moglo steći preko noći, znanje nije nikada. U Ministarstvu obrazovanja smatraju da uz pojačane kontrole i provjere, ni zvanje više neće biti moguće kupiti. Ono će se moći steći isključivo trudom i radom. Simboličnim presjecanjem vrpce danas je svečano ozvaničen početak rada novoformiranog suda u Srebreniku. Ministarstvo pravosuđa i uprave finansiralo je rekonstrukciju i adaptaciju stare općinske zgrade u iznosu od oko 267.650 konvertibilnih maraka, što je 68% vrijednosti ugovorenih radova, dok je iz budžeta općine Srebrenik izdvojeno oko 125.960 konvertibilnih maraka. Od 2017. godine, kada su pokrenute aktivnosti na stvaranju uslova za početak rada ovog suda, potpisivanjem protokola između Ministarstva pravosuđa i uprave i općine Srebrenik, pozitivnom energijom i dobrom saradnjom u funkciju je stavljen sud u Srebreniku, koji će rasteretiti do sada nadležni općinski sud u Gradačcu za gotovo 10.000 predmeta.
U novoformiranom sudu u Srebreniku sistematizirana su 33 radna mjesta, od kojih je trenutno popunjeno njih 14, među kojima su i 4 sudije. Obzirom na broj predmeta i strukturu predmeta koja je već došla do cifre od 10.000 nezavršenih predmeta, jer smo od suda u Gradačcu dobili 9.675 predmeta sa prilivom u decembru mjesecu, to je veliki broj predmeta na ovaj broj izvršilaca, pa ćemo mi u toku ovih godina, nadam se, i popunom jednog tog sudije koji treba da bude primljen kao peti, tražiti i proširenje sistematizacije obzirom na broj predmeta. Iako ni više od dvije decenije poslije rata u Bosni i Hercegovini ne postoji jedinstveni zakon koji bi na jednak način teretio sve žrtve seksualnog zlostavljanja, nevladine organizacije ne odustaju od rada sa ovom populacijom. Zahvaljujući upravo njihovim naporima, sve više je žrtava koje su vratile povjerenje u neke od članova bosansko-hercegovačkog društva. Ipak da će stvari u budućnosti biti još i bolje, pokazuje deklaracija o destigmatizaciji osoba koje su žrtve seksualnog nasilja. Prvi takav dokument u svijetu potpisan upravo u Bosni i Hercegovini. U teoriji smo i tekako, ali u praksi još uvijek nikako nismo spremni osloboditi se loših ljudskih navika, osuđivanja i stigmatizovanja prije detaljnijeg informisanja. To najbolje znaju žrtve seksualnog nasilja u Bosni i Hercegovini, koje više od dvije decenije žive s činjenicom da su iz rata izašle kao silovane ili seksualno zlostavljane osobe. Međutim, iako se u tim situacijama nisu nalazile svojom voljom, društvo ih ipak posmatra osuđujuće baš kao da su žrtve imale ikakav izbor. U Federaciji BiH žrtve seksualnog zlostavljanja zaista uživaju određeni krug prava, između ostaloga i pravo na lično mjesečno novčano primanje. U Republici Srpskoj takvu situaciju do skora nismo imali. Upravo zbog nedostatka sistemske podrške vlasti i empatičnosti društva, žrtve koje na svojim plećima nose posljedice seksualnog zlostavljanja, zato ako uopšte ponovo počnu vjerovati ljudima, onda vjeruju vjerskim službenicima. Najveći broj žrtava osjeća jaku privrženost i povjerenje spram religijskih zajednica kojoj pripadaju. Mislim da je zbog toga jako važno da su ljudi, pored religijski službenici, educirani na tu temu, ali i da ispravno znaju da reagiraju, da pomognu, da razumiju i da daju pravi savjet koji može da dođe prosto samo od čovjeka, od ljudi koji razumiju tu problematiku i koji na neki način mogu da ih približe duhovnosti. Ipak, da crno ne bi bilo crnje, sve četiri vjerske zajednice u našoj zemlji, odnosno Islamska, Katolička, Pravoslavna i Jevrejska zajednica, usvojile su zajedničku deklaraciju o destigmatizaciji osoba koje su žrtve seksualnog nasilja. Ovaj dokument, inače prvi ovakav u svijetu, dobar je pokazatelj da, kaže Antić Štauber, žrtve uistinu imaju kome vjerovati. Mi smo zaista prvi u svijetu koji smo to potpisali. Ja se nadam da će naš primjer u stvari biti dobar primjer i za druge zajednice i za druga društva u svijetu i za druge religijske zajednice koje će jednako shvatiti da je problem silovanja i seksualnog zlostavljanja, da to niti jedna od žrtava ne želi. Ali kada već do nasilja dođe, važno je žrtvama pokazati da nisu same u tom problemu i da je oko njih mnogo pozitivnih primjera koji pokazuju da osobe koje su doživjele nasilje ipak mogu pobijediti svoje zlostavljače, i to pobjedom zvanom resocijalizacija. Imamo odlične primjere gdje su žene zaista uspjele da se rehabilituju i resocijalizuju, znači da obrade svoju traumu i da se vrate, da budu jedan aktivan član zajednice, jer ne smijemo zaboraviti da je trauma ne bolest, nego problem ne samo jedne osobe, nego čitave porodice, a samim tim i društva, jer je porodica osnovna ćelija našeg društva. I kao takva ima snagu s povrijeđenim članom svog kolektiva i za svake pa i borbe s društvom poslije oni sa zlostavljačima izaći još snažnija. Rak grlića materice najčešće se javlja kod mladih žena u dobi od 35 do 50 godina života. U svijetu upravo on drugi je najčešći rak kod žena, odmah poslije raka dojke. Procjene govore kako 600.000 žena razvija rak grlića materice, a pola od tog broja, odnosno 300.000 njih, od njega i umre. U cilju smanjenja ove crne statistike i ove godine u Tuzli i cijelom Tuzlanskom kantonu bit će obilježena sedmica borbe protiv raka grlića materice.
Važno je i zajedno se moramo boriti. Ovom porukom počet će tradicionalna akcija Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla Stop raku grlića materice. Baš kao i svakog januara do sada, tako će i ovoga puta u posljednjem kvartalu prvog mjeseca u godini kroz Evropsku sedmicu prevencije raka grlića materice biti istaknuta važnost redovnih ljekarskih pregleda koji ženama nekada mogu značiti i život. Između ostalog, zahvaljujem Zahvaljujući ovakvim akcijama ima razloga za optimizam, jer, kažu stručnjaci, broj pacijentica oboljelih od ove bolesti iz godine u godinu sve je manji. Mali, ali i te kako značajni koraci napravljeni su zahvaljujući kontinuiranom motivisanju žena koje se u posljednje vrijeme sve slobodnije naručuju na ginekološke preglede. Tako da je to vrlo važno raditi na prevenciji, na razgovoru, osnaživanju svih onih kojima treba naša pomoć. Zato smo i organizovali ovako masovnu akciju. Ove godine ciljna skupina akcije Stop raku grlića materice su osobe sa invaliditetom sa područja Tuzlanskog kantona. Razlog je prošlogodišnje povećanje dolazaka upravo ovakvih žena i djevojaka koje su oboljele od karcinoma, od kojih su neke bile i u uznapredovanoj fazi ove bolesti. To nas je jako pogodilo i onda smo sjeli i razmišljali da ovu godinu i ovu akciju čitavu sedmicu posvetimo osobama sa invaliditetom. Kako ženama mladim, tako i majkama koje imaju djecu sa invaliditetom, jer i te majke nemaju vremena da posvete za sebe. Posljednje procjene govore kako svakih 18 minuta na našem kontinentu, dok svake druge minute u cijelom svijetu od raka grlića materice umre jedna žena. Zato, da bi se ovaj trend smanjio, a broj na vrijeme pregledanih žena još više povećao, ljekari i osoblje Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla u sve isplanirane aktivnosti ulaze sa mladim ljudima, budućim ljekarima koji će na terenu u svim dijelovima Tuzlanskog kantona razgovarati sa prolaznicima, odnosno prolaznicama. Za kraj potrebno je napomenuti da ovo nije kraj, da kada se završi ovaj projekat da mi kažemo u redu, postigli smo naše rezultate, nego ovo treba da bude motivacija sljedećoj godini da se ovo odradi i da se postignu još bolji rezultati, jer na kraju treba da kažemo stop raku grlića materice. Iako se često zaboravi, rak grlića materice bolest je koja se može spriječiti, ali zato važno je da svaka žena na vrijeme posjeti svog ginekologa i obavi kratak pregled. A ako one na to zaborave, dragi muškarci, vi ih napomenite, sigurno će vam biti zahvalne. Košarkaši Slobode u subotu će u okviru 14. kola prvenstva Bosne i Hercegovine odmjeriti snage sa ekipom Bratunca. Tuzlanska ekipa je favorit i nadaju se pobjedi, ali smatraju da je Bratunac iskusan tim i da neće biti lak protivnik. Utakmica je na rasporedu u 19 sati i 30 minuta u dvorani Mejdan. Nakon pobjede nad ekipom Studenta u Mostaru prošli vikend, ove subote će na domaćem terenu Sloboda dočekati Bratunac, ekipu za koju u stručnom štabu smatraju da neće biti lak protivnik. Iako je tuzlanski tim na prvenstvenoj tabeli četvrti, a Bratunac deveti, riječ je o iskusnoj ekipi koja može mnogo pokazati, kažu u Slobodi. Da, većinu utakmica su izgubili egal od Sparsa, dva razlike, od Zrinskog četiri razlike i pokazuju da oni posjeduju kvalitet. Imaju Pantića koji je ozbiljan igrač, ima ozbiljnu karijeru, dva američka košarkaša i četiri košarkaša iz Srbije koji imaju i kvalitet i ozbiljnu reputaciju i sve radimo da nas ne iznenadi. Sloboda je favorit i očekuju pobjedu. U meč ulaze optimistično, iako veliki broj igrača ima zdravstvene probleme. Atmosfera je pozitivna nakon nekoliko pobjeda, pogotovo držimo se zajedno, dobro treniramo, imamo malo problema sa zdravljem, to jest sa virusima koji su napali ekipu, tako da nismo trenirali u full sastavu ove sedmice, ali sa velikom dozom optimizma dočekujemo ekipu Bratunca kod kuće i nadamo se pobjedi. Vrijeme virusa i tako je kod nas pet igrača van stroja, to nam otežava trenažni proces, međutim u datim okolnostima trebamo da izvučemo maksimum, da dođemo do pobjede i da idemo prema onom prvom cilju, a to je plasman u ligu za prvaka.
Košarkaši Slobode očekuju veliki broj navijača i ovaj put u Mejdanu. Oni su faktor koji mnogo znači igračima na terenu i vjetar u leđa u ostvarivanju dobrih rezultata. Utakmica je na programu od 19:30. Pratili ste Crno i bijelo. Više vijesti potražite na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.